Počeli su radovi na izgradnji hale za liniju za sekundarnu separaciju. Direktor deponije Nebojša Ivanov ističe da se radovi svakodnevno nadgledaju i prati njihova dinamika. Izvođač je uveden 10.6. Za sada radovi idu prema dinamici, znači to je jedna nova komplet fabrika. U prvoj fazi treba da uredimo deo saobraćajnice, plato i da izgradimo halu. Sada nemamo problem u realizaciji tih radova, mi kao investitori i izvođač u tom delu. Priprema se i projektna dokumentacija za izgradnju kompostane. Drugo najznačajnije u sklopu naše aktivnosti što smo grad je konkurisao od strane Ministarstva zaštite životne sredine su obezbeđena 4 miliona dinara za izradu projektne dokumentacije za kompostanu u okviru regionalne sanitarne deponije. Očekujem da u narednih 5-6 dana bude potpisan ugovor između grada Pirota i Ministarstva zaštite životne sredine o transferu tih sredstava i kasnije da grad Pirota spiše javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije i da do kraja godine bude izrađena projektna dokumentacija. Uporedo sa ovim aktivnostima radi se na projektu za automatsko pranje vozila. Mi nemamo automatsko pranje kamiona, hoćemo u sklopu naše aktivnosti da svaki kamion koji izađe, koji dovozi komunalni otpad, a koji izađe iz kruga deponije, bude dezinficiran, opran. Nadam se da taj projekat tamo do oktobra završimo u tom delu i da naredne godine on bude operativan za finansiranje. Ivanov kaže da je potpisan i ugovor sa projektantskom kućom za izradu projektne dokumentacije za sanaciju starog smetlišta pored Nišave. U skladu sa ugovorom projekat bi trebalo da bude završen do kraja godine.